Davne 1935. godine preduzimljivi privatnici Dimitrije Mladenović Gaga i braća Jovan i Milorad Cekić osnovali su industrijsku radionicu za proizvodnju gumenih proizvoda i svih vrsta gumene obuće i dali joj ime Tigar. Pirot je tih 30. godina prošlog veka bio zemljoradničko-zanatlijska palanka sa oko 12.000 stanovnika, poznata samo po ćilimovima i staroplaninskom kačkavalju. Zanatstvo je tek poprimalo manufakturne oblike. Možda zbog takvog okruženja, formiranje Tigrove fabrike je mnogo značilo za budućnost sve većeg broja nadničara i pečalbara iz ovog kraja. Prvo je upošljeno njih 60-ak, da bi se pred Drugi svetski rat broj povećao na oko 700 radnika. Povećana je i vrednost ukupne proizvodnje. Značajna je i 1937. godina, kada je kupljen parni kotao i počela proizvodnja poznatog pirotskog opanka. Pored lepljenog i šivenog opanka, proizvodni program je proširen papučama, kaljačama, čizmama, gumenim pločama i nekim tehničkim artiklima. Sa većim prekidima i drastično smanjenom proizvodnjom, fabrika Tigar je radila i za vreme bugarske okupacije sve do dolaska Narodno-oslobodilačke vojske. Tigar je tada obnovio proizvodnju kao državno preduzeće, odmah nakon što je 9 bravara za rekordno vreme popravilo mašine. U skromnim uslovima proizvodnja je uvećana 13 puta, a broj radnika se od 17 povećao na 219. Značajan datum je 20. decembar 1959. godine, kada je svečano počela sa radom fabrika Autoguma. Kapacitet novog pogona Autoguma od 3000 tona godišnje pokazao je ubrzo punu ekonomsku opravdanost i već 1964. godine dolazi do njegove rekonstrukcije i proširenja. Tada je isklopljen sporazum na nivou gumarske industrije Jugoslavije po kome se Tigar specijalizuje za proizvodnju putničkih autoguma, prvenstveno za potrebe Zavoda Crvena zastava i snabdevanja domaćeg tržišta. Kapacitet rekonstruisanog pogona povećan je za 5 puta, odnosno na 1,6 miliona komada spoljnih i 2 miliona unutrašnjih guma. Prateći zahteve svetskog tržišta, u Tigru su 1970. godine otpočeli pripreme za proizvodnju radijalnih autoguma, koje su se 1974. godine pojavile na tržištu. Zato je počela izgradnja novih kapaciteta za ukupno 3 miliona komada autoguma. Prvi rezultati su već bili primetni i 1976. godine. Tržištu je isporučeno 1.300.000 komada radijalnih guma, od kojih je 1/4 bila namenjena inostranim kupcima. Sve veća izvozna orijentacija, brzi razvoj tehnologije i gume u svetu uticali su da Tigar 24. maja 1974. godine zaključi ugovor o licencama i poslovno-tehničkoj saradnji sa američkom firmom Goodrich. Kao rezultat ove plodne saradnje sa stranim partnerom, 1978. godine zaključen 10-godišnji ugovor o zajedničkom ulaganju. Projekat zajedničkog ulaganja u vrednosti od $36 miliona realizovan je zaključno sa 1981. godinom, izgradnjom nove hale za proizvodnju radijalnih autoguma sa čeličnim kordom i proširenjem valjare. Tako je cilj zajedničkog poslovnog poduhvata ostvaren. Počelo se sa proizvodnjom 4 miliona spoljnih i 6 miliona komada unutrašnjih autoguma. Sa jačanjem proizvodnih kapaciteta u Tigru se i dalje nastavilo. Tako je 1977. godine izgrađena usko specijalizovana fabrika unutrašnjih autoguma u Babušnici. Zanimljivo je da se u poslovnoj strategiji Tigra izvozu uvek poklanja velika pažnja. Do 1985. godine stopa rasta izvoza je bila 26%, kasnije znatno više. U istoriji dugoj 70 godina najveći uspeh je činjenica da je Tigar danas jedno od najuspešnijih preduzeća u Srbiji sa jasnom strategijom i perspektivom daljeg razvoja. Ime Tigar danas je prisutno i prepoznatljivo na svim kontinentima. U tih 70 godina bilo je i veoma teških godina, uključujući ratne periode, ali se radilo uvek uz sopstvene snage i resurse. Najznačajniji događaji u istoriji Tigra svakako su početak proizvodnje autoguma, skoro 30 godina dugo strateško partnerstvo sa Goodrichom, uspešno strateško povezivanje sa Michelin grupom, partnerstvo sa međunarodnim finansijskim organizacijama kao što su IFC, Svetska banka i Evropska banka za obnovu i razvoj, izuzetno dobre veze sa partnerima širom sveta koje ni tako teški događaji kao što je embargo nisu oštetili i na kraju svakako otvaranje kompanije prema tržištu kapitala pojavljivanjem akcija Tigra na Beogradskoj berzi.
Zbog različitosti proizvodnih programa Tigra ne možemo da govorimo o poziciji korporacije na tržištu. Ako pođemo od Tigar MH kao najvećeg proizvodnog entiteta, on pokriva oko 50% domaćeg tržišta guma. Kada je reč o izvozu, najjača je pozicija na tržištu Velike Britanije, gde je prema statistici Tigar brand predstavlja skoro 4% ukupnog tržišta zamene na tržištu Francuske, Nemačke, Italije i Španije. Tržišno učešće Tigar obuće na domaćem tržištu je oko 65% i čak 2,5% na evropskom tržištu, i to u zemljama Severne Evrope, posebno Finskoj. Ostala dva proizvodna programa, tehnička guma i hemijski proizvodi, imaju značajno tržišno učešće kod nas. I tako, iz godine u godinu, nekadašnja skromna radionica za proizvodnju opanaka postala je pravi industrijski gigant. Znali su pirotski gumarci da i pored novih uspeha u svetu na točkovima i tradiciju treba sačuvati. Tigrova fabrika obuće sa uspehom uz nova znanja i tehnologiju brine o tome. Godišnji kapaciteti su 2.300.000 pari obuće, odnosno 3.000 tona. U bogatom proizvodnom programu sačuvali su tradicionalni pirotski opanak koji je pored ćilima, kačkavalja i jagnjeta bio i ostao znamenje pirotskog kraja kroz vekove, ali i trag sada svetskog giganta gumarske industrije.